Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ovo je Sunan Tirmizi od Ebu Hurajra radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao: ko, to jeste od jedne vrste, podijeli dva komada u nekim situacijama, kao što znamo, to bude par nečega. Pa ko podijeli dva komada na Allahovom putu, bit će pozvan u dženet. O robe Allahov, evo tvoga dobra. Ko bude od onih koji su redovno namaz obavljali, bit će pozvan na kapiju namaza. Ko bude od onih koji su se borili na Allahovom putu, bit će pozvan na kapiju džihada. Ko bude od onih koji su dijelili zekat, bit će pozvan na kapiju zekata. Pa ovdje u zagradi milostinje, objasnući to kasnije, vraći se, šta znači to sadaka i tako dalje. Dalje, ko bude od onih koji su redovno postili, bit će pozvan na kapiju, odnosno vrata posta. A i ovdje je dato ime Er-Rajan, jel? Ebu Bekr će na to: ti si mi umjesto oca i majke, Allaho poslaniće, to jeste, njemu je to i rekao. Ovo i nije toliko bitno za onoga koji bude pozvan na bilo koju od tih kapija, ali da li će biti oni koji će biti pozvani na sve kapije, on reče hoće i ja želim da ti budeš jedan od njih. Što tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao sahih, ovo je znači poznato od Buharije i Muslima, znači mutefakun alejhi pa nadalje. Objašnjavao sam ovo inače kad smo govorili o džihadu ili zakatu ili o namazu ili o postu, pošto se ovaj rivajet, znači ovaj hadis spominje u svim tim poglavljima. Onda, davanje nečega u paru na Allahovom putu, imamo primjere toga, dvije deve ako čovjek da. Jel? Čak i ako jednu da, imaće ono 700 deva na sudnjem danu. A ako da dvije, znači duplo toliko. Jel? I vidimo ta, čak da i to jedan od uzroka ulaska u dženet, finansiranje, znači vojnih ekspedicija, jel? I tako dalje. Pa recimo da da čovjek dvije deve, dva konja ili možda čak i dva komada oružja, dva štita i tako dalje. Normalno što je skuplje i bolje, onda je veća nagrada. Danas ko da recimo dva kamiona ili dva helikoptera ili nešto slično, jel? To ono za davanje nečega u paru, imamo znači rivajte za ovo. I ovo se spominje kao Zewdžejn. I ovo je vrlo bitno, jel? Pošto neki kafiri pokušavaju da prevare, pošto oni se ne ustručavaju da lažu, da varaju, jel? Pa kad se spominje u Kur'an da Allah sve stvara u paru, oni kažu kako sad u paru kad imaju neke biljke ili životinje ono koje nemaju para, nego se razmnožavaju na neki drugi način. Pa evo iz ovoga vidimo da par, što se ovdje spominje, i ne mora da bude, znači, toga, jel? Nego, kako su objasnili i mufesiri, ima ono, kad se nešto kaže u paru, dolazi, pa ima, znači, nebesa i zemlja. Iako zemlja nema svoga drugoga para, to stvorenje, nema neke druge zemlje. Ima ono 7 zemalja, što se spominje, ali kao neka druga zemlja, par nema, jel? Od tih stvorenja, pa isto tako, insan nema svoga para. Insan. Ima čovjek ženu. Muškarac ima ženu, jel? Pa budu jedan par, jel? Muško i žensko. Ali insan kao osoba nema para svoga, jel? Ali ima ono, kad se spominje u Kur'anu, zajedno sa džinima, jel? Pa ljudi i džini, nebesa i zemlja, vruće i hladno, i tako dalje. E tako isto i ovdje, znači dvije stvari, dva komada, ne moraju uopšte biti par, bukvalno doslovno. Mogu i dvije kamile da se daju ili dva konja, ne mora čovjek da gleda je li mužjak ili ženka, nego dva ili predmeta neka ili dvije životinje, nevezano za pol, za spol. Ali eto i to ćemo objasniti, znači to je što se tiče ovoga Zewdžejn, nešto što dolazi u paru, ne mora nužno značiti ono je li u spolnom paru, jel? Pa i to, znači objašnjeno i jezički, a evo ovdje imamo i primjer iz hadisa direktno. Jel? Onda, ja sam već navodio kako to se poklapa sa onim drugim hadisima. Jel? Zato ima i 7 kapija džehennemskih, a 8 kapija džehennemskih, veća je Allahova milost i milost je pretekla njegovu srdžbu, kao što znamo iz hadisa. Pa je to sve ide
u sklopu toga, jel? I onda kad pogledamo kroz sve druge rivajete, ima i 30-ak naziva što se tiče za ovo, jel? Pa ima nešto od Ibn Abasa što je spomenuto, ja sam i o tome govorio, kao tih 7 vrata ili 7 mjesta u Džehennemu, kao imaju vrata koja vode u ta mjesta, pa se spominje, osim znači Džehennema i vatre, ima i Džehim i one druge riječi, ja sam to već spomenuo, to što se tiče Džehennema, ovo što se tiče Dženeta, imaju te kapije i to su znači glavna imena za ovo. A sad ima i neki drugi opis, tako 30-ak i nešto ima kroz razne hadijske zbirke, kad se ono vadi i detalj svaki, ali nije kontradiktorno zato što kroz jedna vrata se ulazi i za ova druga dijela, jel? Tako da 8 je vrata, to je, nema tu promjene. Ali neka vrata imaju više imena. Ovdje što se spominje, znači, i to što se tiče dijela koje čovjek uradi. A što se tiče posta, post isto poseban, imamo hadise. Za njega Allah subhanahu wa ta'ala posve nagrađuje i za post imaju baš vrata koja su kapija ili vrata posta, ali imaju svoje ime, Rajan, a ovo drugo nema imena, jel? Ali imaju opisi neki drugi, jel? Tako da ima sigurno znači kapija namaza i to mora da bude pošto je to stup vjere, jel? To su najbitnije stvari, to su od najboljih dijela. Onda kapija džihada, to isto ono znamo iz hadisa da je džihad vrhunac vjere, jel? Kad se kaže džihad ili kad se kaže ono borba fi sabilillah ili samo ono fi sabilillah odnosi se na džihad, baš onaj dio el qital, borba, jel? A ne bilo koje zalaganje, jer u džihad onda kao bilo koje dobro djelo onda bi se vratili na namaz i na zekat, na sve, ali ne, ovdje je distinkcija, ovdje je baš odnosi se na to. Tako da je normalno da moraju biti vrata džihada, kao što je i normalno da moraju biti vrata namaza i onda se isto spominje i vrata i zekata i vrata posta, a za ime ima Rajana, što se tiče vrata sadake, najbitnija je znači sadaka zekat, jel? To je ono što je obavezno čovjek da daje. E sad ima situacijama kad čovjek nije obavezan da dava zekat, nego recimo siromašan pa mu se treba davat, ali onda treba da potroši na sebe, ali mora sebi da da sadako, da jede, da pije, pošto i to spomenuto u Koranu, jedete i pijete, ali ne pretjerujete, onda mora da, ako ima ženu i djecu, izdržava i njih, mora njima da dava, jel? Tako da imamo i drugi neki vađiba što tiče sadake. Pa ima ovdje sadaka ona obavezna vađi, znači ko je ne da postaje mušrik. Spominje se u Kur'anu, teško li se mušricima onima koji ne daju zekat. Znači ima u islamu, ako je pasivan čovjek ne uradi nešto, postaje mušrik. Širk je znači počinio ako nešto ne da. I to je poznato i vidimo da griješe puno ovi neki tamo samoproglašeni imami tauhida i tako da. Ili što i njihovi sedbenici proglase ono. Zamislite, govore o tauhidu, a ne spominju uopšte hadisa gdje se spominje riječ e tauhid. Nisu to našli za shodno. Tako da smo našli tu grešaka i objašnjenjima njihovima, onda i slabo znanja, jel? Onda i koriste neke slabe rivajete, kao ovi fakisi, ovi pravnici, koriste slabe rivajete. A bolje da su bar surađivali sa ovim muhadisima, bar da im kažu, da im ocjene rivajete, da im kažu to je to što postoji, pa sad ti izvuči ili izvuci pouku i propise, evo, ali bar znaju ovo su vjerodostani rivajeti, ovo nisu, ja. I ovo je derogirano, ovo derogira, to bi im rekli ovi muhadisi. Pošto su muhadisi najveći učenjaci, ono, kao što je nužno znati, shvatiti. Ja. Pogotovo oni koji se počnu baviti kasnije i fikom i pitanjima teuhida i tako dalje. Što se tiče ovo umjesto osim oca i majke, znači ako ono kao žrtva bi oca i majku, ali to se ne traži normalno. Nemamo mi u islamu takve obrede, znači a više te volim od oca i od majke, to je ispravno, jel? I mi isto tako trebamo da kažemo, da vjerujemo kao što kaže ovdje Abu Bekr, i zato imamo i u Kur'anu dokaz da je Muhammed sa sve nama preči i od nas samih, jel? I ovdje se i dava primjer, kaže, na primjer ako neko da 2 kamile, 2 brava, od brava ili čak i 2 dirhema ili 2 dinara, jel? Prema tome ne mora se gledati što se tiče životinja, je li baš par, je li baš muško i žensko, nego ovdje par ide kao 2 grla, jel? Ili 2 životinje, jel? A što se tiče ovih predmeta, pa i tu nema para, nema to muški i ženski, ali i ovdje se spominje zevđajn kao nešto što dolazi od zevđ, jel? Kao jedinka, a onda ovo zevđajni 2, znači dolazi u dvojini, jel? Pogotovo u arapskom jeziku je naglašeno ta dvojina, jel? A imamo to i u nekim drugim jezicima. A onda ima ostatak i kod nas na toj, u toj formi, a i u drugim jezicima. Kad se kaže, znači, oči, uši, odma se aludira, znači, na par nečega, jel? Ne misli se na 3 ili više nego ono oči, uši, ono, to je prvo, ono, znači, u paru, jel, dolazi. Onda
to bi bilo to što se ovdje može reći ukratko. Ovo je normalno i ranije objašnjavano i mnogo opširnije. I za ovo, alhamdulillah, imaju posebno predavanje. Ja sam već, znači, spominjao posebne i cikluse predavanja, nekad samo ono dersove, ali gdje se spominje uopšte i vrsta nagrade i gdje sam navodio imena i mjesta džehennema, a onda tako i ova vrata dženeta i tako dalje. A već su održani ciklusi predavanja uopšte, znači o namazu, svim vrstama namaza, i o dženazi, i na filama, i vitru, i ciklus predavanja je da u detalj održani o džihadu, i o zekatima, ciklus predavanja. Normalno, tome mora da bude, to su oni najbitniji, i to su ni stubovi, to su temelji vjere. I o tom ima najviše jajeta i hadisa, onda o tome normalno mora biti najviše i govora, pošto imamo najviše informacije o tome. E to bi bilo, znači, ukratko ponavljanje što se tiče ovoga rivajeta i ovih propisa. I ovdje vidimo isto o vrijednostima Ebu Bekra, da je on u stvari najbolji čovjek iz umeta Muhameda s.a.v. Znači, njemu je odmah tako rečeno da može on, znači, prestat će biti pozvan sa svih vrata dženeta da uđe na koja god hoće. Pa je ovo, znači, potvrđeno na takav način. A imamo još neka djela, ono, kombinacije. Kad se urade, recimo, toku jednog dana i noći, čovjek ima i za to ono radosnu vijest, i mnogi od nas mogu to da urade. Jel? Imamo čak i rivajet što se tiče džihada, ko opali jednu strijelu na Allahovom putu, obećaju mu neđene, znači. Tako isto što se tiče nekih zikrova i dova, koje kaže, jel, ako umre toga dana ili te noći ide u dženet. Imamo dosta, znači, tako primjera dijela što uvode u dženet, isto dijela što uvode u džehennem imamo. Pa i o tome su bili ciklusi predavanja. Normalno, ovo sad samo napominjem koga interesuje da probudi kod nekoga želju za učenje, za čitanje, i da onda normalno znaju tamo muslimani, muslimanke što slušaju, da učenjaci, znači, su to primijetili. Ono, sve što meni tebi, znači, pane na pamet o dersovima, o predavanjima, o nekoj tematici, normalno da je to i prije ljudima padalo na pamet. Živimo u vremenu, znači, a prošlo je više od 1400. godina od hidže Muhameda s.a.v. Tako da, to je ogromno vrijeme i mnogo učenjaka bilo i napisane su knjige, tako da je, živimo u tome vremenu gdje u stvari samo treba čitati, već je to završeno, i treba samo, znači, prevoditi ko hoće, da dostavi to narodu na svom jeziku i tako dalje. Dalje. Onda ovdje napomenu od Mubarek Purija, gdje kaže da je poznato da dženet ima 8 kapija. Za svaku od temeljnih dužnosti islama određena je po jedna. Na svaku od njih bit će pozvani oni koji su obavljali tu dužnost. Tome hadisu kada spomenuli su 4. Bez sumnje postoji kapija na koji će biti pozvani oni koji su hadž obavili. Što se tiče preostale 3, od njih su 2 kapije na koje će ući oni koji srđbu savlađuju i koji praštaju ljudima. Neki kažu da je 8. ona na koji će ući oni koji su se iskreno na Allaha oslanjali, dok neki tvrde da će na 8. kapiju ući oni koji su puno zikr činili i tako dalje. Znači, ima i preko 30 imena, ali, znači, više dijela na jednu te istu kapiju. Jer ako, recimo, pogledamo nekoga čovjeka koji je dugo godina postio svaki drugi dan, znači, to je ono maksimalno, i sigurno da takav ima još ono po hadisima, otvori se, znači, ta kapija Rejan, uđu u postači i bude zatvorena. Znači, na tu kapiju ima samo postači. Tako da bi to moglo biti izuzetak, Allah najbolje zna. Znači, što se tiče ovih 7 kapija, da imaju ova druga dijela, jel? Preko koji čovjek ulazi. Iako je ulazak, znači, sa Allahovom milošću, ne može se zaraditi dobrim dijelima, ali opet ima ono što je postavljeno kao minimum, da se mora raditi, vjerovati, činiti, znači, da bi čovjek ušao u džehennem, da bi bio spašen džehennema i tako dalje. Tako da je to povezano. E sad, se tiče toga, najispravnije je to tako mišljenje, Allah najbolje zna, pošto ima u hadisu da se otvore ova vrata, znači Rejan uđe u postači i ona se zatvore. Normalno, ovi drugi, ovi postači su bili, normalno da nisu bili bez namaza. Ali najpreče, znači, recimo, ako su ekstra poste, da uđu na ta vrata posta, i to će biti veća nagrada. Iako su, normalno, da bi mogli ući u dženet uopšte, morali su, znači, s namazom doći. Ali, recimo, jači su bili što se tiče na fila posta nego što se tiče na fila namaza, pa je najpreče, recimo, da na ta vrata uđu. To bi bilo jedan od tih značaja, Allah najbolje zna. Jel? A za ovo drugo imaju i druga djela. Jel? Tako, ovi što se tiče stubovi, to je potvrđeno, znači. A za ovo drugo, znači, i sa preko više djela. Tako da imamo, recimo, neke ljude koji su postili mnogo, znači, na file i klanjali puno na file, normalno, samim tim i farzove, i davali, normalno, čitav život i zekat, i davali mnogo sadake, i recimo neki od njih panu kao šehidi. Znači, na koja vrata? Na jedna vrata se ulazi. Imamo primjer, znači, evo Ebu Bekra sa svih vrata. Imamo primjer
Osman radijallahu anhu koji je davao dosta imetka i obećao mu je dženet radi te sadake. Tako da ima to, jel? Onda isto poznat, po tome znači njega su ubili. Znači on isto pao kao šehid. Osman radijallahu anhu. Znači onda se postavlja pitanje vrata sadake ili vrata džihada. Na jedna se vrata ulazi, jel? Tako da može biti znači na ta vrata na kojima je čovjek, a opet to iz Allahove milosti, najviše tih dobrovoljnih dijela činio, u tome je bio bolji, pa onda da bi mu bila veća nagrada uđe na ta vrata, jel? Kažem, opet Allah najbolje zna, jel? To bi nešto bilo što bi se iz ovoga moglo direktno znači shvatiti, jel? Tako da na jedna se vrata ulazi, a onda ima opet sastanak tamo ljudi u dženetu i tako dalje. Na raznim mjestima, stepenima, deređama, znači i tako dalje. Onda, sljedeći rivajet od Omera radijallahu anhu, da je rekao, jednom prilikom nam Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredi da od imovine damo u dobrotvorne svrhe. Ja sam tada imao veliki imetak, rekoh, to jeste u sebi, e danas ću preteći Ebu Bekra. I ovo je dobro, nije ovo problem, jel? Pošto on je bio s njim najbolji prijatelj, a i dobro da se vjernici takmiče u dobrim djelima. Znači, ne da on, recimo, želi da njemu nestane i to, jel, ne zavist na takav način, nego hoće ono da se takmiče u dobrim djelima. Volio bi da budem taj koji ću više dati, jel? To mu je ono sinulo u glavi, se kaže. Pa dao ima Allah, ali hoće da bude prvi, jel? Da najviše da, jel? Pa kaže Omer, kad danas ću preteći Ebu Bekra, koga do tada nisam nikad uspio preteći. On tvrdi, znači, nikad ga prije toga nisam uspio preteći. Kaže, ja tada u dobrotvorne svrhe dadoh polovinu svoje ukupne imovine. Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, upita, šta si ostavio svoje borci? Rekao, ostavio sam im isto toliko, to jeste pola. Tada dođe Ebu Bekr i u dobrotvorne svrhe dade sve što imao. Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ga upita, Ebu Bekr, šta si ostavio svoje porodici? On reče, ostavio sam im Allaha i njegova poslanika. Rekoh, to jeste, reče Omer, eto vidite, nikada ga ni u čemu neću preteći. Omer je drugi čovjek umeta, ali ne može da pretegne prvoga čovjeka. I ovo je znači veći stepen imana, veći stepen tevekula i tako dalje. E sad, u ovim ekstremnim nekim situacijama može čovjek tako da da sve. A ovako u običnim situacijama je to zabranjeno. Ne smije čovjek da da sve, jel? Jer onda nema ništa, jel? Ne može se znači preskakati, tako, jel? Ako nemaš imetka, onda ne davaš nikakvu sadaku nikome. Ako nemaš niti, nego jedva ono da skrpiš kraj sa krajem, onda ne davaš nikome sadaku. Ako nemaš, to je ispravan propis. Pa sa nijetom, jel, dobit ćeš nagradu. Znači, kad bi imao, dao bi, pa onda kad bude, onda davaš, jel. Jer to je pogrešno, imamo tako, rivajte, neki hoće da sve, pa onda dođe i prosi, kao, dao sam sve, nemam ništa, udjelite sad i meni sadaku, jel. Ne ide to tako, pa da prosi da dobije više nego što je dao, to je totalno suprotno, jel. Ko ima, dava. Znači, viša, kao što se spominje u Koranu, jel. Koliko da daju, daje ono što je viša. Pa evo, znači, Omer radijallahu anhu je osjetio da mu je višak pola, da može da da, a Ebu Bekr sve, ali ovo opet u samo ovim posebnim situacijama, kada je opsada ili kada je velika opasnost, onda se znači sve, tada ono može biti i ona mobilizacija opšta, znači. Tad i žene, i starci, i staro, i mlado, svi znači stave se na raspolaganje, ili ako odbrana grada pod opsadom ili nešto slično, jer tad ili nikad, jel? Moraju svi pomoći i tako dalje. A onda imaju neki ljudi što su recimo u parama dali više nego neki ashabi, ono kad se broju u milijardama ili tako dalje. Ali opet, njihovo je veće zato što oni su oni prvi, a i teški u početku bilo, a onda i procentualno oni više daju. Jel? Znači neko ko ima recimo 10 milijardi pa da milijardu, to je ogroman imetak, to je znači 1000 miliona dao, ali opet je dao desetinu, ali ovdje Omer dava pola pa ima i taj procenat, tako da on više dao, iako je to količinski manje, ali više dao, jer ti znači, ako imaš 10 milijardi i daš jednu, daš 1000 znači miliona, opet imaš 9000 miliona, 9 milijuna, to je ogroman imetak, jel? Svakako, ali ako imaš recimo samo 1000 arku nečega, pa daš 500-ku, znači daš pola, to može znači napraviti razliku u životu, jer 500 nije puno, jel? Ko što je vamo 100 miliona i tako dalje. Onda što tiče ovoga rivajta, ocjene kao hasen, ovaj prije njega rekli smo ocjene kao sahih.
Ovo bilježi još i Ebu Daud. Dalje. Sljedeći rivajt od Džubejra ibn Mut'ima, kaže da je došla neka žena Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa je ovdje spomenuto kao Mut'im ime, a ovaj prevodi Mut'am. Znači, transkripcijom, u stvari, to je pogrešno napisao. Uglavnom, da je došla neka žena Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i sa njim o nečemu razgovarala. On joj naredi da ponovo dođe k njemu, to jeste ukoliko to sve pravo ne ostvari. Ona će na to, a ako tebe ne nađemo, reče, ako ne nađeš mene, onda dođi kod Ebu Bekra. Znači, ovo je još jedan dokaz da je odabran on za halifu, da će on biti taj koji će riješiti njen problem, da se onda njemu obrati. I tako dalje, ovo je još jedan dokaz, ovo je isto ocjeno kao sahih, vjerodostojno, ovo ima, znači, i kod Buhari, i kod Muslima, i nadalje, ovo kao što vidimo, jel? A imamo ovako u nekim situacijama, ono, da može čovjek da priča sa ženom, jel, nekom, ne mora biti nikakav tu mahrem pored nje. I pogotovo kad neko ima tako neki problem. Ali to nije ono potpuno osamljivanje, jer su ljudi tu u blizini, ljudi to čuju. Vidimo da su ovi čuli to i prenijeli taj hadis, jel. Znači, a ima tako isto žena, spominje su rivajetima sahih, koja nije potpuno nešto zdrava bila, normalna, pa bi ona uzela za ruku Muhameda sa srem, kaže i vodala ga. I nešto mu se žalila. Ne mora nužno biti da ga je držala, znači, za dlan, nego da je uzela za ruka, pa nešto vodila, nešto se žalila, ali ima opis o njoj, ljudi kažu da imala je nešto u pameti, nije nešto u redu bila, jel. Ali takvim ljudima se isto, znači, izađe u susret, jel, saslušaju se i tako dalje. Ima normalno dosta takvih ljudi koji su malo poremećeni, pa, znači, uzimaju neke lijekove koji im pomažu, znači. Nije sad da se nikakav lijek ne uzima, da je to sve podvala, da su neke tamo farmaceutske industrije i tako dalje, nije, znači. Ima dosta ljudi sa takvim problemima, je psihopata i to tako, da trebamo da prepoznamo Allahove blagodati, da zahvaljujemo gospodaru, a ako zahvaljujemo, da će nam i više, jel? Jer kad pogledaš sebe i svoje stanje, kakve god imaš probleme, poteškoće, pogledaš, pa vidi, ja ne uzimam tableta nikakve, pa vidi, ja sam zdrav, pa nemam skoro nikako ni glavobolje, skoro me nikad ne boli stomak, imam zube, znači, i tako dalje, jel? Ne moram ni tablete da uzimam, ne moram da ide na neke injekcije i tako dalje. To je velika Allahova blagodat, znači zdravlje to je. Navodili smo hadise za to na prošlim predavanjima. Onda sljedeći hadis od Aisha radi Allah, ona da je rekla, naredio je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zatvaranje svih vrata osim Ebu Bekrovih. Ono kad je bio, znači, u smrtnim mukama, znači kad je znao da će umrijeti, kad je odabrao mjesto. A i poslanice ukopavaju onda gdje umru. I to je poznato, zato je pomjeren krevet i tu je ukopan. On je odabrao, znači, da umre u Aishinoj sobi, znači na takav način odabire i da bude ukopan u sobi gdje žive sa ženom koju je najviše volio, kako je upitan Muhammed s.a.v. pa je to rekao da najviše voli Aishu, jel to je poznato, sahih Buhari. I ovdje, znači, da se zatvore sad vrata s njegu u Bekru, ima u nekim rivajetima da ostanu vrata i jednog drugog ashaba, kao na primjer Alije, ali ovo je opet najpoznatije i ima prednost Ebu Bekr i nad Alijom, radi Allahu anhu, jel to se mora reći. Neki pokušaju tako da prevare muslimane. Pa kaj, pa ko je bolji? Pa je to Ali, alo. Ne. Ko vjeruje da Ali je bolji od Ebu Bekra, takav je kafir, takav je mušlik čovjek. To je širk, to je kufr, otpadništvo. Kako sad neko će reći? Pa može se promašiti. Ne može se to promašiti. Iz Kur'ana i Sunneta jasno ko je najbolji. Ko je prvi halifa, ko je najdobraniji. Jer nije sada da oni ne znaju to, nego to dolaze te rafidijske spletke. Kao u početku kaže, pa zar vi sunijete, kaže, ne proklinjete, zar vi kaže, ne mrzite Aliju? Zar ga vi ne smatrate kafirom? Mi kažemo, nije, to je dobar ashab, pa spominjemo vrijednosti, pa ovako, pa onako. A, kaže, a je li ono ko je Ebu Bekr, jel? Nije. Ebu Bekr je bolji od njega. Dovoljno ti je kufra i širka da vjeruješ da je Alija bolji radi Allahanu od Ebu Bekra, radi Allahanu, znači. Tako oni pokušaju polako te prevare, jel? Pa jeste, kaže, jeste žene Muhameda sa sve, pa jeste majke vjernika i vjernica, onda opet završe sa takvirom njihovim. Sa takvirom završe, jel? A onda kafir je ko njih ne takvir, jel? Hadis ima i svoj komentar, ovdje se spominje. Kaže, ovaj hadis nam ukazuje na vrijednost Ebu Bekrovu, također nam ukazuje da je Allahov poslanik sa osam ipak na izvjestan način sugerirao da nakon njegova preseljenja na ahiret za halifu treba izabrati Ebu Bekra. To je tačno rekao. To je tačno rekao, nema tu šta, znači. U rivajetima, kod sahih muslima i u drugim zbirkama, znači, Allah i vjernici hoće Ebu Bekra. Ili Allah i vjernici odbijaju bilo koga drugoga osim Ebu Bekra. To je rečeno, jel? Nema tu nikakvog kompromisa. Čak i je to i znao Ebu Bekra. Imamo rivajeti za to, kad je objašnjavao ljudima, znači ja sam to navodio i na prošlim predavanjima. I imamo taj rivajet koji je kao sahih, da Ebu Bekr sam kaže, zar ja nemam
najveće pravo na njega, zar nisam taj koji je prvi primio islam, zar nisam uradio tako, zar nisam uradio tako. Znači, on je znao to, on je spominjao. On je sigurno čuo nešto od tih hadisa. Ali od nekih ashaba se prenosi da su razmišljali ovako, da nisu znali, pa i od Omera da je da Muhammed sasvim kao nije ostavio, nije ni on to znao, ali jeste. Jeste ostavio, znači Ebu Bekra, direktno znamo iz hadisa. Znači. To je problem isto kod ovih nekih učenjaka, ne mora znaš da, su, da je tagutska ulema, da su učenjaci zli ili tako dalje, ali ono, nemaju ispravan islamski pristup, oni čitaju knjigu učenjaka i prenose mišljenje, umjesto da se vrate direktno na ajete na hadis. Nije problem čitati knjigu učenjaka, svaka čast i to, ali prvenstveno moramo znati ajeti hadisa. Kad se spominje da je Muhammed sve direktno ostavio Ebu Bekra, onda kaže, rekao Omer da nije. Ama jest bola, nego nije Omer znao. Nije ga niko ispravio, nije mu niko tada rekao. Ili nisu znali, ili nisu našli za svodno. Čovjek umire, na smrtnoj posli to govori izboden, pa pusti. Da se ne raspravljamo, nije vrijeme sada za to. Jel? Nisu prešutili istinu. Evo, prenešeno je sahih hadisima. I tako dalje. I ovo je tačno što kaže Ebu Bekr. Da je on, znači, ovi neki hoće da podvale. On je od, znači, primio prvi islam od odrasli ljudi od muškaraca. I to čak u hadisima je spominje, znači i to odmah, čim mu je rekao Muhammed sve tako i tako, njegovo srce najbolje, najčistije bilo, odmah to prihvatio. Neki su i razmišljali da čitaju i da vide, ali on je odmah, znači. Drugo je sad što je Hadidža mu povjerovala, jeli, i njegova djeca, ono kao djevojčice još i maloljetne i tako dalje. To je sve nešto drugo, ali kao prvi odrasli čovjek, to je Ebu Bekr, to nema sumnje. I ovdje kad kaže, ja nemam najveće pravo na njega, to jeste na hilafet, na to svi misli, jeli, to je sasvim jasno. I što je znači prvak umeta, kako ga je opisao tako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, prvak, najbolji od njegovog umeta, a još ovdje i prvi, znači prihvatio islam, pa i prvi i prvak, jel? A bili su neki ljudi, recimo, koji su prihvatili islam prije, ali nisu na većoj deređi dobi što su kasnije došli. Znamo da Omer nije drugi čovjek koji je prihvatio islam, čak je izlostavljao neke muslimane u početku i napadao tamo neke članove svoje porodice, ali kasnije prihvata islam i prestiže ih i biva bolji od njih, jel? Može i tako. Kao što se ljudi neki mogu prestići sa znanjem, jel, iako je ovaj prihvatio islam poslije tebe, a više čita i uči, pa hifsira, razumije, shvati više od tebe, a onda može da čini i više dobrih dijela od tebe i manje grijeha, i onda normalno prestićete i u dženetu. Imaće bolji stepen i bolji mjesto, iako si ti prihvatio islam prije njega, ili prije nje godinama, čak i decenijama možda. Sve po zasluzi, sve po pravdi, jel. Onda, ovo isto sve vjerodostojno, naveo sam da ima i kod Buhari, kod muslima i tako dalje. Stiče ovoga drugoga rivajeta gdje se spominje da je naredio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da se zatvara sva vrata osim Ebu Bekrovi. Stiče ovoga rivajeta konkretno, znači ovdje. On kaže ovi da je ocjen kao sahih, znači ima ocjenu i to je znači tačno, imamo potvrde za ovo, ali konkretno ovaj rivajet ima jednoga Muhammed ibn Humejda kao prenoslaca koji je slab, ali je bio, kaže, veliki poznavalac hadisa. Ibn Mejn o njemu povoljno mislio, pa smo možda rekli ovi, pošto Ibn Mejn o njemu povoljno mislio, on je poznat islamski muhadis, kaže da je on vjerodostan. Znači, zna čovjek, dosta ono poznaje hadisa, zna dosta informacija, ali slabo to prenosi. Pa zbog toga slab. A onda ima još jedan ovdje, isto ravija, Ibrahim ibn Muhtar, koji je, kaže, iskren, ali je loše pamtio. Tako, da je ovo potvrđeno drugim rivajetima, ima znači kod Ibn Hibana ovo i tako dalje, ali potvrda ima normalno u drugim vjerodostojnim hadijskim zbirkama, ali kao s ovim lancem prenosilaca onda je najispravnije da je ovo daif, radi ovih ravija ili ajde oko jednog, ako su se različili što se tiče ovoga drugoga, za njega kažu da je iskren ali loše pamtio, zato je to slabo, ali vjerodostojno je potvrđeno drugim znači rivajetima. Onda sljedeći hadis isto od Aisha radijallahu anha da je rekla jednom prilikom Ebu Bekr uđe kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on mu reče ti si onaj koga je Allah oslobodio od vatre. Taj dan on je dobio nadimak Atik, to jeste oslobođen. Što se tiče ovoga rivajeta će nekao garib. To je obično kod Tirmidije je slab rivajet, jel? Ali ovdje ocjena jeste takva, znači isto data ovdje, ovo jeste ocjeno kao daif, kao slab lanac prenoslaca. Ovo bilježi još i Taberani. Za ovo ima slabih rivajeta potvrda kod Ibn Hibana. Rekli smo da ovi neki učenjaci kažu da mogu ovi neki rivajeti u nekim situacijama da pojačaju jedni druge, dok ovi učenjaci koji su prije bili muhadisi,
oni nisu tako gledali, znači kod njih se nije to moglo desiti, oni gledaju svaki rivajt posebno, zasebno, pa i ako ih ima dosta koji su slabi, neće pojačati po njihovom nikad, jel? Allah najbolje zna. Dalje. Onda ima ovdje jedan rivajt od Ebu Hureyra, ali on je znači u ovoj zbirci drugoj ili verziji Tirmizine zbirke spomenut prije, tako da ima ovdje znači ima zamjena znači tih rivajeta. Pa ja sam na to već znači ukazivao i opominjao. Vidjeli smo znači u rivajetu od Džubeir ibn Mutima da je došla neka žena do Muhameda sa srem i sa njima i noće mu razgovarala, on je naredio da ponovo dođe njemu, jel? To jest ako to ne ostvari svoje pravo ili to što je potrebno, a ona će na to, ako tebe ne nađe, mu reći, ako ne nađeš mene, onda dođi kod Ebu Bekra. Pa ima taj rivajet, ali ima jedan sličan, znači, to jeste jedan isto hadis onda od Ebu Hureyra, jel? Pa ovdje ga ne spominju odmah, ali možda će ga spomenuti kasnije na drugom mjestu. I da, spominje ga tako da redoslijed nije isti. Ja spremno na vrijeme to napomenem, znači da ima razlike. Recimo, ovdje je hadis koji sad trebam da spomenem. Pod brojem 3938. A u drugoj hadiskoj zbirci, na istom mjestu, znači 3678. Znači vidimo da nekoliko stotina razlika, ali normalno nema toliko razlika, nego ovi znači svaki ovaj rivajet označe brojem, dok ovi pod jednim brojem navedu više rivajeta. Ali eto, ja sam već spomenuo neke manjkavosti u ovoj verziji što je kod nas prevedena. Nije nekoliko rivajeta prevedeno, većinom je to daif, čak nisu ni hadisi, nego su mislili neki učenjaka, pa i to nije vjerodostojno u nekim slučajima. Uglavnom onda ovdje sljedeći rivajet od Ebu Sejd al-Hudri radijallahu anhu, koji je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svaki vjerovjesnik imao po dva pomagača od stanovnika nebesa i po dva pomagača od stanovnika zemlje. Što se tiče mojih pomagača od stanovnika nebesa, to su Džebrail i Mikail, a što se tiče mojih pomagača od stanovnika zemlje, to su Ebu Bekr i Omer. Stiče ovoga rivajeta ocjenje kao daif, ali je vjerodostan za druge ashabe, za Ebu Ubejde i za Zubeira. Muhammed se spominje da je jedan povjerenik umeta, a drugi je znači havari, znači pomoćnik, jel? Pa je to vjerodostojno. Ovaj ovdje rivajet nije vjerodostojan, ali jesu znači oni isto pomagači bili, znači tekst nije problematičan, i drugi muslimani su bili pomagači, to je tačno. A Muhammed se sam jeste bio najbliži što se tiče muškaraca, najbliži je bio Ebu Bekru i Omeru. I u to nema nikakve sumnje, jel? Imaju brojni hadisi o njihovoj vrijednosti, jel? I tako dalje. A onda, što se tiče da je svaki vjerovjesnik imao po dva pomagača, osim oni koji nisu imali ili imaju izuzetak u drugim hadisima, gdje se spominje da doće neki poslanici na sudnji dan, a neće niko biti s njima iz njihovog naroda. Jedan će doći s jednim čovjekom, samo jedan čovjek povjerovao, a drugi sa dvojicom. Jel? Pa taj što dođe sa dvojicom, oba dvojica su pomagači, nije to problem. Ali onaj što dođe sa jednim ili sa nijednim, to nije. Pa je to izuzetak za ovo. Znači ne mora biti u jednom istom hadisu spomenuto odmah to. Nego je to rečeno da je izuzetak, pa na tome mjestu. Jel? I ja napominjem, znači, i tako, tako da nije ovo ništa daif, jel, radi toga. Ali jeste inače ovaj rivajet daif, sam po sebi, jel, ali ne kad se takve neke stvari spomenu na drugim mjestima, jel, što je vjerodostojno, nešto slično. Jel. Tako da izuzetak spomenut bude recimo u Kur'anu ili u hadisu, a ne ono u istom ajetu ili istome hadisu. Jel. Nego na nekim drugim mjestima, ali onda je bilo i upotpunjavanje objave, pa kasnije bude recimo nešto dodato, dođu neke informacije. Onda, što se tiče ovoga, ima znači ime, znači Džibril i Mikail, a onda ima i druga. Imena znači, to jeste isto imena, isto se meleka odnosi, ali se drugčije izgovara. Pa smo vidjeli, znači iz Kur'ana ima i Džibril, i Džebrail, Džebrail i tako dalje.
po raznim kirajetima. Tako isto i imena poslanika ima Ibrahim, ima Ibraham i tako da, znači može se izgovarati po raznim kirajetima na razne načine. Ali o tome će biti govora. Opet, a i bilo je već na onim predavanjima iz kirajeta i tako dalje. Onda, ovdje ima jedan ravija Telid koji je slab prenoslac, pa je zbog toga to slabo, znači zna se. Još čak kažu da je bio Rafidija. Ovo kad kažu Rafidija, to znači malta ne kafir, jel? Drugim riječima, jel, kad kažu ono da je Šija bio, to je znači naginjava malo više na stranu Alija radi Allah, ono, bez da je počeo neki kufr i širk. Ali kad se kaže Rafidija, to ono, baš vjerovo ono da je Alija Bog ili nešto slično, imao neki kufr kod sebe. Jel? I tako dalje. Mada i to je bilo prije nego što će ove Rafidije pisati svoje knjige i izmisliti svoje vjerske temelje i ogranke, tako da nije on bio na onome na čemu su oni, jel, i tako dalje. Na čemu su ovi danas i oni što su pisali najpoznatije te šitske knjige. A onda to što Hakim ovo bilježi i smatra vjerodostojnim hadisom, to nije tačno. Znači, ovim lancem prenosilaca ne može se to prihvatiti vjerodostojno. Ali ako ima neke druge lance prenosilaca, nije problematično to. Ovo bilježi još Ibn Adi. Tako da ima ovdje slabi ravija. Još jednom samo da provjerim da slučajno nije još jedna rivajet ovdje spomenuta, da ga ne spominju ovi kod nas, pa mislim da je sve tu, jel? Dalje, ovo smo rekli da je slabo, iako tekst, znači nije problematičan, može se razumjeti svati u skladu drugih sahih hadisa, a i ajeta, jel? Može se potvrditi tekst. Dalje, onda taj hadis, što se ovdje nalazi na drugom mjestu po jednoj zbirci, upoređen sa ovom drugom verzijom Tirmizine zbirke od Ebu Hurajre, koji je kazao da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dok je jednom prilikom neki čovjek jahao kravu, ona reče: ja nisam stvorena za ovo, to jeste nisam stvorena da me jašeš, ja sam stvorena za oranje. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: u to vjerujemo i ja, Ebu Bekr i Omer. Ebu Seleme kaže, kad je ovo rečeno, njih dvojica nisu bili tu prisutni. Znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem potvrđuje njihov iman. Šta im god znači kaže od gospodara, a to je sve istina, oni će odmah to povjerovati i potvrditi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ističe njihovu vrijednost. Normalno i drugi ashabi su ovo povjerovali i vjeruju. Vjerujem i ja ovo, vjeruješ i ti ovo, svi mi ovo vjerujemo. Ovo je došlo sahih lanca prenosilaca, nema u to sumnje. I još je to i mutefakun alejhi, bilježi i Buharija i Muslim. Znači ovo je tačno. A imamo primjer i druge u Kur'anu da životinje mogu da progovore i tako dalje, da će kože govoriti i svjedočiti protiv ljudi i tako dalje, imamo i to. Ali ovo ovdje, to je tako, tako da ne radimo mi ko što ovi divljaci rade tamo, one pate životinje i jašu ih tamo, ni rode ona takmičenja što imaju i tako dalje. Znači, životinje se mogu koristiti za jelo, znači da se zakolju, da se pojedu i mogu za oranje, ali ne da se jašu, jel, krava ili vo, neće se koristiti za jahanje, jel. Može možda u nekim situacijama da se prenese neki teret ili nešto, ali samo onako da se jašu, to nije znači nešto što je propisano, na to nemamo pravo. Ovo znači isto sahih, ovdje se potvrđuje iman, znači Ebu Bekra i Omera, Muhammed sa sredem garantuje za njih da će oni odmah to povjerovati, da oni vjeruju u sve što mu gospodar objavi, a nisu čak ni prisutni tu bili. I ovdje se vidi, kad se spominju dvojica, da su ovo dvojica najodabranijih, najbitnijih, najvažnijih, jel, ashaba, što se tiče muškaraca, jel, što se tiče žena kod Muhameda sa osvijem, to je znači Aisha i Hadidža, jel, što se tiče muškaraca iz umeta, to je Ebu Bekr i Omer. Što se tiče unuka Muhameda sa osvijem, to je Hasan i Husein, iako imao i unuka drugih, imao još dvije djevojčice, jer su imali petero, šestero djece, Alija i Fatime. Pa ona, jedan je umro dječak, umrla jedna djevojčica isto, pa ih je bilo kasnije četvero. Pa su odabrani i Hasan i Husein, jel? I to Hasan bolji od Huseina, Allah najbolje zna. Bazirano po hadisima. Onda, isto poslanici, najbolje znači Muhammed s.a.s. pa onda Ibrahim, jer se u nekim rivajetima posebno spominje samo, znači Muhammed s.a.s. spominje samo Ibrahim, ali i salam, kao što imamo istaknuta njegova vrijednost i u sahih muslimu, jel? O tome sam govorio. A onda imaju te veće ili manje odabrane grupe. Jel? Imamo oni odabrani pet poslanika, imamo isto tako odabrane neke porodice što spominju u Kur'anu, a imamo onda i oni odabrani, jel, oni koji imaju oprošteno učesnici bitke na Bedru, učesnici prisege pod drvetom i tako dalje. Onda Šube isto je obavijestio s ovim, kaže, senedom slično prethodnome hadisu, znači isti tekst, ima i to. Ovo je, rekoh, vjerodostojno, nema nikakve sumnje.
To je tako, idemo da se muče i pate životinje, krave se ne smiju jahat, znači. To bi bilo to, onda ima i još jedan vjerodostojan rivajt. Što se tiče vrijednosti Ebu Bekra, pa ovdje čini mi se da ga ovaj ne navodi ovdje ponovo. Naveo ih je nekoliko, ali ima još jedan ovdje koji ovaj ne navodi, čini mi se, u prevodu značenja što ima kod nas ovdje. Ovaj jedan rivajt. Dobro, ja ću ga spomenuti sad ponovo, ako ne bude, ali ovaj znači bilježi dva. A po ovoj drugoj zbirci ima jedan koji je daif i to bi znači bilo to. Pa spominje se znači i ovdje i kod nas, samo je znači ono nije isti nedosljedom što se tiče ono ili ispreturano, ali nije da se ne može pročitati ili da se ne vidi, da nije pregledno opet, jel, nego tako je kako je, tako da ovaj rivaj znači samo spomenut na drugom mjestu, jel. I to bi bilo to, jel. Imamo znači taj rivajt, ali ovdje ga spominju drugi lance prenosilaca, pa znači spomenut ću ono već što je rečeno, znači da je Muhammed sa svem znači zabranio ili naredio, kao što spominje, znači Odaiša radijallahu anha, ene nebije sallallahu alaihi wa sallam emere bi sedil ebuabi illa babe ebi bekr. Znači naredio da se zatvore sve kapije vrata, osim vrata i kapije, znači Ebu Bekra, što direktno vode do mesdžida. To je već, znači, prispomenuto i ovaj rivajt je sahih, tako da ima potvrđeno u drugim hadijskim zbirkama, znači nema ništa novo. Pa neki kažu da Umer i Vajtu odnosi se, kaže, na prozore, zato što, kaže, već je rečeno otprije da vrata budu zatvorena, nego da se čak i na prozore odnosi. Allah najbolje zna. Naveli smo već onaj rivajt također da je daif, jel, ono kad je rekao ti si onaj koga Allah oslobodio vatre, pa to je tačno, jel, samo što je taj rivajt slab, isto je bio daiša radi Allahana, nije ona znači problematična, ona je vjerodostojna prenosilac hadisa, normalno je li vjerodostojna, nego neko drugi od ravija, pa već smo znači govorili da ima taj neki rafidija što prenosi za ovaj jedan drugi rivajt koji je slab, a za ovaj ima jedan, znači slab ravija. Također ima neka druga mahana u rivajtu, radi čega učenjaci kažu da nije vjerodostojno. Dalje, onda vrlina i to zna, normalno imam Tirmizi na tome složan umet, da je drugi čovjek umeta Muhameda sa sve, znači Omer, i onda zato i spominje onda odmah njega poslije Ebu Bekra. Spominje odmah i kaže vrijednosti Omera. Ebu Hafsa, Omera radijallahu anhu, znači Omera ibn Hataba radijallahu anhu. Pa onda spominje znači od Ibn Omera da je Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao: O Allahu, pomozi Islam jednim od ove dvojice ljudi koji je tebi miliji, Ebu Džehlom ili Omerom ibn Hatabom. Reče Omer mu je od njih dvojice ipak bio miliji. Stiče ovoga rivajta ocjene kao Hasan, obilježi još Imam Ahmed. I tako dalje. Pa ovdje je traženo, znači da Allah subhanahu wa ta'ala učio dovu da Allah uzdigne i pomogne Islam sa jednim od ljudi, jeli? I Allah subhanahu wa ta'ala odabrao Omera, i Omer je kasnije završio kao drugi najbolji muškarac umeta i drugi halifa, ili samim tim, jeli? Tako da se mogu učiti normalno dove da Allah uputi nekoga nevjernika, i to je poznato, Muhammed sa svemu učio tako i za muškarci i za žene. Ovdje vidimo i za jednog od muškaraca i za ženu, znači majku od Ebu Hurera, jeli? Alhamdulillah, znači ima i to, u to nema sumnje.
Dalje. Onda imaju neke kasnije stvari koje su izmišljene, koje su pridodate Omeru, slagano na njega. Kažu, dođu dva meleka u kabur i pitaju Omera, ko što pitaju i sve druge ljude. Ona pitanja, jel? Pa ono, kad se sakupe svi rivajeti, imamo ono na tri, jel, najmanje. Pitaju, ko ti je gospodar, koja ti je vjera i ko ti je poslanik. Pa, izmisli na Omera, lažu. Pa kaže, došli meleki, pitaju ga, ko ti je gospodar, a on im reče, a ko je vaš gospodar? Kao, sad on njih testira, ko ste vi? Nema toga. Isto ono tamo što kažu da došao Omer kod Kabe i kaže ja sad hidžu činim ko hoće da ga majka nema ili da ga poželi ono kao ubiće ga, nek dođe, nek me prati ako smije, ako niko nije ništa smio. To se nije desilo, to se nikad nije desilo. To su izmišljene neke priče i tako dalje. Vjerovatno ono što govore da je on bio jedan od tih što je ukopao svoju ćerku, da i to isto izmišljeno, Allah najbolje zna. Da nije to bio Omer. Pošto on imao i ćerku Hafsu, znači, a ona bila i žena i udala se iza Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, majka vjernika, vjernica i tako dalje. Dalje sljedeći rivajt od Ibn Omera, da je Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kazao, Allah je učinio da se istina manifestuje na jeziku Omera i u njegovom srcu. Što se tiče ovoga rivajta, ocjenjeno je kao sahih, onda ima ovdje govor isto. Od Ibn Omera kaže, ne bi se nikad pred ljude postavio problem o kome bi ljudi zauzeli stav i o kome bi Omer ili je kazao Ibn Hatam dilema kod Haridža zauzeo stav, a da ne bi Kur'an potvrdio ispravnost Omerova stava. U ovoj temi prenesenu su hadisi od Fedala Ibn Abasa i Ebu Dara i Ebu Hurera. Ovaj hadis sa ovim sendom Hasanun Sahihun Garibu, novi učenjaci kažu da se odnosi da je ovo Sahih, jer bilježi još i Ahmed, Imam Ahmed, znači u Musnedu. Stiče ovoga, znači tako je, ali nije normalno svaki put Omer pogodio, normalno da je bilo i pogrešno mišljenje kod njega, ali u dosta slučajeva, znači pošto je imao najbolju tu fitru, jel, kad iskreno pristupaš, znači ajetima, hadisma, čitaš, razmišljaš o tome, onda se to može manifestovati kroz mišljenje i tako dalje. Imamo dosta primjera, jel, od Omera da je u pravu bio, u nekim situacijama nije bio normalno. Mora svak imat mišljenje pogrešno, mora svak pogriješiti u fetvi nekoj i tako dalje. O tome se radi, jel. Nije upitan nikad ima najboljega drugoga čovjeka umeta. Dalje. I zato imam Tirmidhi i poslije vrijednosti Ebu Bekra, počeo je s njim, onda spominje o vrijednostima Omera govorio. A prije toga normalno počeo je prvo vrijednosti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, to je sasvim znači jasno. Onda sljedeći rivajet. Ima jedan ovdje Nadr Ebu Omer koji je znači odbačen kao prenoslac hadisa, tako da ovo neće biti vjerodostojno. A spominje se kao da je onda navodno Ibn Abbas rekao da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao, o Allahu pomozi Islam Ebu Džehlom ibn Hišamom ili Omerom ibn Hatabom. Kaže, pa je veli ibn Abbas Omer ujutro došao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prima Islam. Sa ovim sendom, znači ovo je garib. Neki učenjaci su kaže polemisali ovom Ebu Nadru, znači on je taj koji je slab ravija i prenosi munker hadise. Prema tome, ovim lance prenoslaca, kako kaže imam Tirmizi, ovo je daif, ovo nije vjerodostojno, ali evo imamo ovo drugo, što je rečeno drugim lancima prenoslaca, gdje je spomenuta znači bolja ocjena. Pa tako je, znači ovakav rivajet je daif, jer mada ovo se u stvarnosti desilo. To bi bilo to. Imamo znači taj jedan rivajt iz ovoga pogleda koji je hasan, a imamo i ovaj koji je daif, jel? Tako da ima potvrde vjerodostojne za ovo.
Onda sljedeći rivajt od Džabir ibn Abdillah radijallahu anhu koji je kazao jednom prilikom Omer reče Ebu Bekru: o najbolji čovječe nakon Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pošto oni bili drugovi i često i najviše družili i bili su najbliži jedan drugome, to isto poznato kasnije iz hilafeta Ebu Bekra, i on je znao da Omer drugi i znao je da radi toga Omer i treba da bude drugi halifa, u to nema sumnje. Ne treba se nikakva šura tu, znači, činiti. Da neko da mišljenje svoje, da kad je to jasno iz hadisa, da je Omer drugi čovjek umeta i drugi najsposobniji, on treba da bude halifa i nema tu šta. To je sasvim jasno. Pa, na to, znači, Ebu Bekr mu reče, kad mu on rekao ovo najbolji čovječe nakon Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr će njemu na to: ti tako veliš, a ja sam čuo Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da kaže: sunce nije objasnilo čovjeka boljega od Omera. Ovo je znači kao garib, ovo je daif, ovo je znači slabo. Nije se ne toliko čvrst, to je poznato. Je. Ovoj temi ima i hadis od Ebu Derda, ovo je znači slabo i lance prenoslaca, a slabo i tekstom. Je. Ovdje se spominje jedan isto Abdullah ibn Davud koji je slab prenoslac hadisa. Ne može znači biti Omer bolji od poslanika i vjerovjesnika, što bi po ome hadisu značilo. To nema govora o tome. I poslanici i vjerovjesnici su bolji od ashaba. To je sasvim jasno, jel? Naveli smo već te primjere i dokaze iz objave, jel? To je jasno i iz Kur'ana i Suneta. Nego Ebu Bekr, Omer i tako dalje, oni su bolji od ljudi koji nisu, znači, poslanici i vjerovjesnici. O tome, i to kad kažemo, mislimo, znači, Allahovi poslanici i vjerovjesnici. Ne mislimo, znači, na šejtanske zaslanike, niti mislimo na ove narodne poslanike i to. To su sve šejtani, kafiri, satanisti, jel? Propisuju zakone neke, zabranjuju Allahov zakon i tako dalje. Pa, što se tiče ovoga rivajta, on je daif, slab je, znači, i tekstom i lancem prenosilaca. Neko je tu pogriješio žestoko, a ima i slab ravija. Onda može biti da je sve od jednog čovjeka pogrešno. Sljedeći rivajt od Muhammed ibn Sirina koji je kazao: ne mislim da onaj koji napada Ebu Bekra i Omera voli vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo se spominje znači kao njegov govor, kao ovoga učenjaka, i ovo je ocjenjeno kao daif, ali to je tačno, ne samo da ne voli, nego taj mrzi. Ko napada znači Ebu Bekra i Omera, takav je šejtan kafir, to je satanista. Ko ne smatra da Ebu Bekr bolji od njega, ne može nikako musliman biti. Ko ne smatra da Omer bolji od njega i od njegovog baba i od njegove porodice i to su kafir ljudi, bola. Ne može niko misliti da, čak i kad bi izjednačio neko samo. Kad bi neko rekao da je Omer isto ko Ebu Bekr, kad ne bi neko rekao da je Ebu Bekr bolji od Omera, takav bi isto bio kafir. Kad bi neko rekao ista je vrijednost Alije i Ebu Bekra, takav bi bio šejtan kafir. To su satanisti, bola. Hijerarhija je ta spomenuta jasno ko dan. Imamo brojne znači ajeti hadise, tačno se zna ko ispred koga i tako dalje. Na tome ovo je tačno što se spominje ovdje, iako je lanac prenoslaca daif, a nije ovo ni hadis, jel? Pa normalno, ko napada Ebu Bekra i Omera, takav znači mrzi i Allaha i mrzi Muhameda s.a.s. A ne da i ne voli, nego mrzi. Kako može da Allah obeća ti ljudima dženet i da im obeća hilafet, kao što znamo iz sure Nur, i da ne bude to tako, da to ništa ne bude. Muhammed s.a.s. govori to najbolji ljudi, obećani im najveći stepen u dženetu. Za Ebu Bekra rečeno da može da uđe u dženet sa koji god hoće vrata. A oni neki ga tekvire. To su bolan šeitani kafiri. U to nema sumnje. Kafir je koji ne tekviri. To je glavni propis. Čuješ neko da ne voli Ebu Bekra ili Omera, pa ako i ti ne tekviriš, tak je ti si kafir. Ne trebaju nešto posebno da mrze, samo ono ne vole ih. Šeitan, i ti si kafir ako ne tekviriš. Tu je takav propis, znači to je toliko jasno iz Kur'ana i Suneta da ko ne tekviri, tak je i sam je kafir. Ali taj se princip ne može po pitanju svake osobe, znači spustiti tekfir. Imaju propisi i pravila za to, ali za ovo je sasvim jasno, ovo se ne može promašiti. Jel? Isto tako, Muhammed se upita koga najviše voli, on kaže Ajšu. Kaže Muhammed ibn As, kaj ne mislimo od žena, od ljudi, ono. Kaže njenog oca, misli Ebu Bekr. Muhammed se ga najviše voli, a ovi ga tekfire. Gdje to može biti, čovječ? Gdje može biti da možeš ti biti musliman ako ne tekfiriš te što ne voli Ebu Bekra? Kamo li da ne tekfiriš one što njega tekfire?
koji si ti kafir onda čovječe, koja si ti kafiruš onda. Nadam se nisi, ti tamo što slušaš, ti neki brat, neka sestra. Ne može biti da si musliman. Mora se braniti časta shaba, pogotovo halifa i tako dalje. Majka vjernika i vjernica i tako dalje. Degradacija se ne smije činiti, ali ne smije se neko uzdizati na veći stepen nego što mu pripada. Znamo da su i to neki radili u svojoj zabludi, pa ih ispravljao Ibn Abbas. Oni citira hadis, oni kažu, ma rekao je Bubek, rekao Omer, a lažu i to. To je tako nekako u njihovim glavama da je rekao je Bubek i Omer. Oni se sigurno nisu suprostavili hadisu ko se ti, takvi suprostavili. Pa on kaže, očekujte, kaže, kamenje s neba, odnosno da vas Allah odmah kazni. Kaže, ja vam govorim, rekao je Muhammed sa srvi, meni govorite, rekao je Bubek i Omer. Znači, neki su uzdizali halife previše nego što smiju, jel? Ko misli da se dava prednost govoru Ebu Bekra i Omera radijallahu anhuma nad govorom Allaha ili nad hadisom Muhammeda, sa sve takav isto kafir. Normalno dava se prednost objavi, jel? Dalje od Ukbe ibn Amira koji je kazao da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada bi vjerovjesnik poslije mene bio, to jeste kad bi bio vjerovjesnik poslije mene, bio bi to Omer ibn Hatab. Mi kažemo radijallahu anhu, stiče ovoga rivajta, ocjene kao Hasan. I na osnovu svega ovoga vidimo da je on bio najpreći za hilafet poslije Ebu Bekra. Pošto je Muhammed sasvim direktno odredio Ebu Bekra, a za ovoga rečeno kad bi bilo vjerovjesnika poslije Muhammeda sasvim bio bi Omer. Znači, zato je Omer između ostaloga i trebao i morao i bio je normalno, nije se mogao desiti da ne bude drugi. Halifa je ocjeno kao Hasan. Ovo je znači isto jedan od vjerodostojnih hadisa. U pravom smislu riječi hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo obilježi još i Imam Ahmed. I ovo je dokaz znači vjerodostojnosti i važnosti Omera radijallahu anhu u islamu i vjeri. I tako dalje. Obilježi još i Hakim također, i Ibn Hibban isto i Taberani. Dalje, od Ibn Omera koji je kazao da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u snu sam vidio kao da mi je data posuda sa mlijekom, napio sam se, a potom ostatak dao Omeru Ibn Hatabu. Kako to objašnjava, što jeste, kako to objašnjava vaš Allaho poslaniče? Znači, normalno ashabi slušaju, najbolji ljudi umeta slušaju san Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a ne znaju da ga protumače. Normalno da ne znaju. I ovo ti je dokaz da niko ne zna da tumači, osim oni kojima Allah to da. A dao je samo svojim poslanicima to kao muđizu. Pa imamo primjere da zna da tumači snove Ibrahim a.s. i da prihvati to, a i da možda i sam zna i razumije da je to tumačenje. I znači Ismail a.s. imamo primjer Jusuf a.s. da zna to, posebna muđiza što mu je Allah dao. Imamo primjer isto i Jakub a.s. koji zna to da protumači, da razumije, da shvati. Imamo primjer isto iz Kur'ana i iz suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što se tiče da Allah im je svima dao tu blagodat, znači to je muđiza da znaju da razumiju da tumače snove. A ashabi da su znali, nema onda potrebe da se pita. Pa ga oni upitaše, kako to objašnjaš, on reče, kao znanje. I ovo je samo jedan dio jednog opširnijeg rivajeta što se ovoga tiče, jel? Opširnije, jel? Tako da je Omer isto poznati po dosta islamskog znanja. Ovo je samo jedan dio, znači od rivajeta, to sam prije spominjao, ima to znači i kod Buhari i kod Muslima, tada sam to opširnije mnogo spominjao. Onda, ovo je ocjenjeno kao sahih isto, jel? A to da neko sad sanja pijenje mlijeka i nešto da misli, to se odnosi na znanje, ako ga pijem, ali ako ga cijedim, ako pravim neki sir, pa ću ja to pohraniti sebi, nešto, to je znači zabluda, nema nikakav šablo, nema šema neka za tumačenje snova, da ima mi bi spomenuli, da ima, rekli bi, ima u tome ajetu, ima u tome hadisu, tako da. A da je mlijeko korisno i da smo mi, znači, od malena i kao bebe, sisari i tako dalje, to je sve tačno i da se može živjeti od mlijeka, nema sumnje u to, jel? Ali nemoj da vas neko zavara, ja sam satima i satima govorio o varanjima ovih nekih navodnih tumača snova i tako da, to je sve zabluda, prevara. Osim ono što sam rekao ja, pa i vi možete to prihvatiti, jel?
ako bi te neki musliman, mene ili tebe nekog brata, tebe neku sestru upitao, musliman ili muslimanka, šta misliš, sanjao sam to, sanjala sam ovo, ono, šta bi značilo to? A znaš šta, vas da možeš nekom reći, budi bolji musliman, budi bolja muslimanka. Ako dođe od nekoga nevjernika ili nevjernica, reci im, primi islam, bit ćeš spašen, primi islam, bit ćeš spašena. Budi muslimanka, budi musliman, nema šta drugo. To vezano za san ili nevezano, vidio snu ne vidio, sanjao ne sanjao, to se treba raditi. Zato smo stvoreni da Allaha obožavamo, pa to ono, ili budi musliman, ili prihvati islam, ili budi bolji musliman, budi bolja muslimanka, znači. Više dobrih dijela, a što manje grijeha, jel? Dalje sljedeći rivajto, danas radijallahu anhu, da je kazao, ušao sam u dženet, a ovi misle da je to vrijeme, bilo za vrijeme Mirađa, jel Muhammeda sa osam, pa on kaže da je ušao, znači, za vrijeme Mirađa u dženet i u njemu vidio dvorac zlata. Za koga je ovaj dvorac? Upitao sam, rekoše, on je za jednog mladića iz plemena Kurejš. Pomisli da sam ja taj mladić, a koji on upita? Rekoše, to je Omer ibn Hatab. Znači, Muhammed sa osam će dobiti bolje od ovoga. Ima njegovo posebno mjesto, jel vesile, koje je spomenuto već u hadisima i objašnjeno. A evo i Omeru je obećan, znači dženet i to dvorac poseban neki, jel, posebno mjesto, jel? U to nema nikakve sumnje. Zašto se ovdje spominje mladić kad je Omer već bio stariji čovjek, jel? Već je bio u najmanje srednjih godina, jel? Zato što ulaze ljudi ono kao mladići, jel? I žene ono sa 33 godine u dženet, jel? Imaju neki rivajti gdje neko odradi, a nije sigurno, ne spominje 30 ili 33, ali imamo direktno hadise sa 33 godine, jel? E zato je isto mladići se spominju kao Hasan i Husein, iako nisu ubijeni kao mladići, jel? Nego kao stari ljudi. Jel? Isto u nekim kontekstima se spominju za Omera i za Ebu Bekra kao oni stari ljudi, kao oni zreli muškarci, ali to znači u ono dok ostanu. Znači, poslije Mohameda sa osrem, pa da donose bitne odluke za umet i imaju najveću tu religioznu i vjersku islamsku funkciju koja je moguća uopšte za nekoga koji nije poslanika. To je bit halifa. Jel? Dalje, to je znači poslije poslanstva i vjerovjesništva najveća titula, što opet se zato izabira, ali evo vidimo Ebu Bekr je znači i postavljen, a i oni drugi su, znači, pošto je rekao Mohamed sa osrem će hilafe trajati 30 godina, spominje se u Kur'anu, da oni koji čine i vjeruju, znači vjeruju ispravno i čine dobra djela, da Allah im obećao, znači da će ih postaviti namjesnike, to jeste halife na zemlji. Pa i to jesu bila ova četvorica, jer se poklapa to sa hadisima, tako da, iako su ih muslimani odabirali, nije moguće da je neko drugi bio prvi ili drugi ili treći ili četiri, nego oni koji su spomenuti u hadisu, također od desetorici koji obećan dženet, pa uvijek je prvi Ebu Bekr, drugi Omer, treći Osman i četvrti Ali, radijallahu anhum. Dalje, zna se znači uvijek ko je prvi, drugi, treći i četvrti čovjek iz umeta, od muškaraca, jel? Iako je nama znači na dunjaluku zabranjeno da nosimo nakite od zlata i to muškarcima, ženama nije, opet očito da ljudi vole, opet da će na hiratu voliti to što imaju dvorca ili neke građevine ili nešto od zlata i tako dalje. Što se tiče ovoga rivajeta, rekli smo ocjenje kao sahih, vjerodostan. Tako da je ušao Muhammed sa srem, u ovome slučaju znači dženet i dušom i tijelom, jel? A ima ono šehidi ulaze, jel? Dženet svojom ono dušom, jel? Ne i tijelom, tijelo im biva ukopano, jel? U zemlji, tako dalje. To se mora isto uzeti u obzir. Ali to vidimo, Muhammed sa sve mora da izađe iz dženeta, jel? Ponovo i da opet se vrati na dunjaluk i da živi, da nastavi i onda ono, jel? Što je poznato kasnije iz hadisa, šta se desilo ili šta se moralo desiti, šta se desiti u budućnosti također. A onda nekad je vidio Muhammed sa sve dženet, znači vidio bi ga znači ono na javi, pa bi opisivao, kao što znamo i džehennem, ono čak i u toku namaza.
a onda i ono u stanju između sna i jave, a nekad i u snu, jeli, tako da i na takav način dolazi su opisu, ja dolazilo i objavom ono šta ima u dženetu, direktno objava, Džibril bi došao, objavljen bili kuranski ajeti, jel. Znači i na takav način bi bilo. To su poznati razni načini, što se svega ovoga tiče, jel. Tako dalje, ovo za sad toliko, pa nastavak sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.